U povodu Međunarodnog dana sjećanja na holokaust, Islamska zajednica Bošnjaka u Italiji zajedno sa Udruženjem prijateljstva Italija-Turska i Univerzitetom iz Venecije organizovala je seminar na engleskom jeziku Interkulturalna solidarnost jevrejske i muslimanske zajednice Bosne u Drugom svjetskom ratu. Na seminaru su govorili specijalni gosti, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, Abdulgafar Efendija Velić i kantor Sarajevske sinagoge Igor Kožemjakin. Glavni imam Međlisa Sarajevo, Abdulgafar Efendija Velić, rekao je da mu je bila čast što je bio dio panela, te da su predstavili brojni primjere obostrane solidarnosti, različite načine kako su muslimani štitili svoje prve komšije od strašnih zločina, kao i muslimanske rezolucije iz Drugog svjetskog rata. Iskustvo suživota bosansko-hercegovačkih Jevreja i muslimana je zasigurno dobar primjer koegzistencije različitosti, naglasio je ovim povodom Ahmed Efendija Tabaković, VD glavnog imama Islamske zajednice Bošnjaka u Italiji. Jako je bitno, pogotovo u današnjem vremenu u kojem vidimo da bujaju ove fašističke i desničarske ideologije, skrenuti pažnju na ono što se dešavalo i kako to naš Reis Ulema kaže, zbog budućih generacija, kako bi pamtile i kako se isto to, odnosno isti taj pakao kroz koji su prošli Jevreji i ostali narodi u tog Drugog svjetskog rata, ali isto tako ono kroz što je prošao naš narod u agresiji i u genocidu na Bosnu i Hercegovinu u toku 92. i 95. godine. Hazan Sarajevske sinagoge Igor Kožemjakin rekao je da su htjeli da pokažu da pored toga što je izvršen genocid nad jevrijskim narodom, bilo mnogo pozitivnih primjera saradnje i spašavanja Jevreja, ali i određenih rezolucija koje su islamski učenjaci i intelektualci potpisivali tražeći od tadašnje vlasti da prestane sa ugnjetavanjem Jevreja i svih onih koji su bili ugroženi. Veoma je važno ovakve poruke slati u vremenu u kojem ponovo raste kako antisemitizam, tako i islamofobija i svi drugi oblici ksenofobije, gdje je teško biti drugi i drugačiji u sredinama koje za sebe tvrde da gaje evropske vrijednosti. Stoga je vrlo važno pokazati i na drugačije primjere suživota i zajedničkog života, ja bih rekao, muslimana i Jevreja, na što mi, Bosanci i Hercegovci, zaista možemo biti ponosni. Gospodin Kožemjakin smatra da malo javno zna o suživotu muslimana i Jevreja u Bosni i Hercegovini, te da su svi tokom seminara bili iznenađeni njegovim prijateljstvom sa glavnim imamom Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, Abdulgafarom Efendijom Velićem. To je nešto što se ovdje jako rijetko viđa, takva vrsta prijateljskog odnosa je njima gotovo strana, jer svi imaju na umu politički konflikt na Bliskom istoku kao prepreku, što nema u stvari u principu veze sa vjerom, već se radi o striktno političkom pitanju. Eto, mi smo probali da pokažemo da može i drugačije i da talijansku javnost predstavimo zapravo ko su Bošnjaci, šta su autohtoni evropski muslimani, pošto većine ljudi to baš i nije bilo jasno. To sam mogao iz pitanja publike naslijediti. Sa seminara Interkulturalna solidarnost jevrejske i muslimanske zajednice Bosne u Drugom svjetskom ratu poručeno je da dijalog u Sarajevu i Bosni i Hercegovini nije samo riječ na papiru ili u govoru visokih zvaničnika, dijalog je samo Sarajevo i ljudi koji žive u njemu.